Nekadašnja američka državna sekretarka Madeleine Albright izjavila je danas da sa izborom Joea Bidena za predsjednika Sjedinjene države ulaze u novu eru u kojoj će biti veoma važno tesno povezati spoljnu i unutrašnju politiku. Sa izborom predsjednika Joea Bidena i potpredsjednice Kamale Harris imamo priliku za novu politiku jer verujem da ulazimo u jednu potpuno novu eru, rekla je Albrightova na panelu Atlantskog savjeta pod nazivom Izgradnja temelja u SAD-u za američko liderstvo u inostranstvu. Prema njenim rečima, veoma je važno da se Amerikanci ne plaše razgovora o spoljnoj politici jer se pokazalo da ona utiče i na unutrašnju politiku i život građana u SAD-u. Albrightova je naglasila da je tokom svog mandata uvijek pokušavala da poveže spoljnu politiku sa unutrašnjom, ali je napomenula da je geopolitička situacija u svetu sada drugačija. Komentarišući budući Bidenov kabinet, ona je ocijenila da su nominacije pozitivne jer su to ličnosti koje imaju osjećaj i za spoljnu i za unutrašnju politiku. Uvjerena je da će u narednom periodu postojati koordinacija između spoljne i unutrašnje politike. Naročito je pandemija COVID-19 navela je pokazala koliko je važno da se one povežu. Albrightova smatra da SAD posle 4 godine Trumpove administracije nemaju dobru reputaciju u svetu i da vlada nepoverenje, ali da nova administracija želi to da promeni. Iskreno, mnoge međunarodne organizacije treba da se poprave, ali to ne može ako niste za stolom, rekla je ona i dodala da se već sada vidi da Bidenova administracija razume potrebu za saradnjom i da sasluša.